Od početka februara u Podgorici je održano 5 protesta građanskog pokreta Odupri se 97.000. Kampanja je pokrenuta zbog nezadovoljstva reakcijom države na aferu Koverta, koja je otkrila nezakonito finansiranje vladajuće Demokratske partije socijalista, ali i zbog niza drugih afera koje dovode u pitanje kredibilitet vlasti i regularnost dosadašnjih izbora. Demonstranti traže ostavke najviših državnika, čelnika tužilaštva, antikorupcijske agencije i javnog servisa. Mislim da je ovo ozbiljna stvar. Meni se uopšte to ne sviđa, jer nema potrebe za tim. Podržavam. Bio sam na svakom protestu. Svi protesti su demokratsko pravo građana. Svi imaju pravo na to. Na svakom protestu rastao je broj okupljenih. Tako su na posljednja dva, prema nezvaničnim procjenama, te cifre bile veće od 10.000. Od 2006. godine prvi put imamo u kontinuitetu, čini mi se ne samo u kvantitativnom smislu, već i u kvalitativnom smislu, jedno ozbiljno buđenje građanske svijesti. Ja zaista mislim da oni daju doprinos nečemu što je razvijanje demokratske kulture i političke i građanske kulture u Crnoj Gori, jer su po svom karakteru oni nesporno građanski. Civilni aktivisti su se ogradili i od biznismena u bjekstvu Duška Kneževića, iako je jedan od povoda za početak protesta bila upravo afera Koverta, snimak koji je objavio Knežević, a koji prikazuje kako funkcioner DPS-a prima novac od njega. Organizatori ne dozvoljavaju ni stranačka, nacionalna, niti vjerska obilježja na protestima, ali su otvoreno tražili i dobili pomoć opozicije u organizovanju skupova. Đukanović to vidi drugačije. S obzirom da se u Crnoj Gori makar ovi protesti pokušavaju predstaviti kao građanski, bez obzira što je jako očigledno da iza njih stoje opozicione partije. Dakle, spremni smo da sa onima koji makar formalno predvode te procese kao građanskom strukturom razgovaramo o svim pitanjima koja predstavljaju njihov interes. Etiketiranje da su naravno političke partije iza ovih protesta je oprobani upravo mehanizam ovaj o kojem sam govorila, ali vjerujem da on ovoga puta neće dati rezultate i da su organizatori ovih protesta vrlo ozbiljno napravili distancu u odnosu na političke partije. Đukanović već drugi put poručuje da je spreman na razgovor. Organizatori protesta prvi put su ga odbili. Sekulović smatra da bi trebalo jasno politički uobličiti zahtjeve sa protesta, te da bi insistiranje na tehničkoj prelaznoj vladi koja bi pripremila fer izbore bilo legitimno i naišlo na razumijevanje međunarodnih adresa. Priča se mora završiti u institucijama, mora se završiti na izborima. I vrlo je važno da naredna vlast proizađe iz, koliko je to moguće, slobodno izražene volje građana, koja bi mogla da garantuje jednu političku stabilnost, a i istinsku evropsku perspektivu za građane Crne Gore. Ipak je ovo sistem koji je utemeljen na 30-godišnjem vladanju. Nemam neki bolji termin za to i nerealno je očekivati da u 4, 5 ili 10 subota već imamo konkretne rezultate. Građani jesu nestrpljivi, ali ja mislim da je ovo jedno ozbiljno buđenje promjena u Crnoj Gori. Kakav ishod protesta očekujete i od čega to zavisi? Mora će imati nekog uticaja da se nešto mijenja, da se bar izborno zakonodavstvo to malo usaglasi. Nema, sa ulica ne rešava ništa, nego u institucijama da se rešava, eto tako. Pa iskreno ne očekujem neki veliki epilog, ali bitno je da se vidi nezadovoljstvo. To je bitno da se vidi, da se ne stvara jedna slika kao što se obično stvara, da je sve sjajno i bajno.